Ruska vojska vodi ofanzivu u Donbasu i granatira položaj oružanih snaga Ukrajine skoro duž cele linije fronta. Ovo je saopšteno u Generalštabu oružanih snaga Ukrajine. Ruske trupe koncentrišu svoje napore na odvraćanje dejstava oružanih snaga Ukrajine, izvode inženjerijsku opremu za odbrambene linije i položaje i nastavljaju ofanzivne operacije u određenim oblastima, navodi se u saopštenju ukrajinskog generalštaba. Napominje se da ruska armija vrši dopunsko popunjavanje trupa ljudstvom, oružjem, municijom, opremom, gorivom i mazivima, a također nastavlja sa pregrupisavanjem trupa u cilju jačanja jedinica na Limanskom, Avdejevskom i Novopavlovskom pravcu. Tokom dana, prema Kijevu savezničke snage su izvele dva raketna napada na Dnjepropetrovsk. Zabeležena su i 4 granatiranja iz višecevnih raketnih sistema na položaj oružanih snaga Ukrajine i naselja.